Stadion Čair izgrađen je 1963. godine, a nakon rekonstrukcije 2011. do 2013. u kojoj su izgrađene 3 nove tribine, jug, istok i sever, kapacitet stadiona je 18.150 sedećih mesta. Ranije je stadion imao kapacitet od 14.000 pojedinačnih sedišta ili 20.000 stojećih, ali je kapacitet poslednjih godina bio znatno smanjen s obzirom da istočna i severna tribina nisu bile u funkciji zbog bezbednosti. Stadion je deo sportskog kompleksa Čair. Stadion je izgrađen i pušten u rad 1963. godine, a upravljanje ovim objektom od 1969. je preuzeo fudbalski klub Radnički Niš. Od 1995. zbog dotrajalosti i opasnosti od urušavanja bila je zabranjena upotreba istočne i severne tribine, a 2008. je i deo južne tribine izgubio upotrebnu dozvolu. Godine 2006. je postavljeno 3000 stolica na zapadnoj tribini. U martu 2011. godine je počela rekonstrukcija stadiona Čair kada su prvo srušene istočna, južna i severna tribina, a 5. avgusta 2011. je počela izgradnja 3 potpuno nove tribine. Prvu utakmicu na renoviranom Čairu, mada sa još nezavršenom istočnom tribinom, Radnički je odigrao 15. septembra 2012. godine protiv Smedereva u Superligi Srbije i pobedio je sa 1:0 golom Dušana Kolarevića.